Romi su najugroženija manjinska zajednica u našoj zemlji, a u posebno teškom položaju nalaze se pravno nevidljiva lica. To su ljudi na koje svakodnevno nailazimo, vidimo ih, ali nisu priznati pred zakonom. Oni ne mogu da steknu imovinu, ne mogu da stupe u brak, nalaze se van sistema obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite. Prvi korak u raskidanju lanca socijalne isključenosti je upis u matične knjige rođenih. Pritom, taj zadatak nije lak. Brojne administrativne i birokratske prepreke, komplikovane, skupe i neefikasne procedure, kao i diskriminirajući stavovi, čini ih zavisnim od stručne pravne pomoći. Oko 96.000 izbjeglica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine još uvijek se nije opredelilo za trajno rješenje. Uprkos izraženoj političkoj volji da se izbjeglički dosije zatvori do kraja 2006. godine, još uvijek za to nisu stvoreni odgovarajući uslovi. Nakon 14 i više godina provedenih u izbjeglištu, značajan broj izbjeglica još uvijek nije riješio svoje probleme. Mnogi se susreću s poteškoćama u pribavljanju ličnih dokumenata, što im otežava proces integracije u Srbiji. Nerešeni su i brojni problemi u zemlji njihovog porekla, a to su problemi koji se odnose na obnovu ratom oštećene imovine, na stanarska prava, na konvalidaciju staža, na stambeno zbrinjavanje ili penzije. U saradnji sa UNHCR-om sprovodimo projekat Pravne klinike za izbjegličko pravo i pravo azilanata za studente Pravnog fakulteta u Beogradu. U okviru projekta studenti su uključeni u praktičan rad u kancelariji i na terenu, gdje nastojimo da ih upoznamo sa osnovnim pravnim problemima izbjeglica i interno raseljenih lica u Srbiji i pre svega sa važnošću zaštite ove populacije. Ovo je treća generacija studenata koja je uspješno završila praksu u Praksisu, a neki od tih mladih ljudi su tokom prethodnih godina našli svoje mjesto u našoj organizaciji. Nasilje u porodici je krivično delo i predstavlja grubo kršenje osnovnih ljudskih prava. Kao široko rasprostranjena pojava prisutno je u svim slojevima društva, pa i u okviru raseljeničke populacije. Specifičnost te kategorije stanovništva je da su to osobe koje su već preživjele traumu usled prinudnog napuštanja svojih domova i da se nalaze u teškom ekonomskom i socijalnom položaju. Kao izvršni partner UNHCR-a, Praxis sprovodi projekat koji ima za cilj da pruži pravnu zaštitu žrtvama nasilja u porodici u okviru raseljeničke populacije, budući da je seksualno i rodno zasnovano nasilje jedan od glavnih rizika kojima je izložena ta kategorija lica. Osnovne komponente projekta su pružanje pravne zaštite žrtvama nasilja u porodici, uključujući i zastupanje na sudu, zatim obezbeđivanje smeštaja u skloništu za žrtve nasilja u porodici, kao i sprovođenje kampanje podizanja svesti profesionalne javnosti i samih raseljenih lica o tom problemu. U saradnji sa partnerima, Praxis lobira i javno zagovara za izmene postojećih propisa i nova naprednija zakonska rješenja u oblasti priznavanja pravnog subjektiviteta, zaštite od nasilja u porodici, zdravstvene zaštite i drugim oblastima kako bi se uklonili brojni nedostaci i nepravilnosti uočeni u praksi i osigurala efikasna zaštita pojedinih prava. Sa druge strane, objavljivanjem tematskih izveštaja Praxis nastoji da skrene pažnju vlastima, međunarodnoj zajednici i drugim relevantnim akterima na probleme sa kojima se suočavaju ciljne grupe u prisustvu pojedinim pravima i eventualno ponudi rješenja za njihovo prevazilaženje. Od samog početka smo se trudili da ispratimo razvoj u oblasti informacionih tehnologija i da primenimo rješenja koja će nam omogućiti efikasniji rad. U tu svrhu razvili smo sopstveni informacioni sistem, čiju okosnicu čini pravna baza podataka, koja pre svega našim pravnicima omogućava lak i jednostavan uvid u predmete na kojima rade. Također, našem menadžmentu to je nezamenjiv alat u procesu analize postojećih, ali i pripreme budućih projekata. Cilj nam je da celokupnu arhivu, a i budući rad, prebacimo u elektronsku formu i na taj način ćemo, pored nesumnjivog poboljšanja aktivnosti, dati svoj doprinos i očuvanju okoline. Istakao bih da smo od samog
osnivanja prisutni na internetu preko naše web prezentacije koja se neprestano menja i usavršava uporedo sa Praksisom. Praksis je tokom petogodišnjeg rada sproveo 26 pravnih projekata zahvaljujući podršci međunarodnih donatora među kojima su Ministarstvo inostranih poslova Kraljevine Norveške, UNHCR, UNICEF, Vlada Sjedinjenih Američkih Država, Evropska unija, misija OEBS-a u Srbiji, Danski savjet za izbjeglice, Katolička služba za pomoć i Švedski odbor za migracije. Praksis nastavlja da se zalaže za poštovanje i zaštitu ljudskih prava ugroženih i marginalizovanih grupa. Naša je obaveza da za njih učinimo sve što možemo kao ljudi, profesionalci i njihovi sugrađani.